U Bosnu i Hercegovinu je od aprila mjeseca ušlo 20.000 migranata, od tog broja 500 djece. Cijele porodice napustile su svoje domove i krenule prema Evropi sa nadom da će tu pronaći mir, bezbjednost i budućnost. Neki su uspjeli naći put do zemalja zapadne Evrope, a mnoge je zima u tome spriječila. Oko 5.300 izbjeglica ili migranata boravi na prostoru Bosne i Hercegovine, a preko 3.500 migranata Crveni križ vodi značajnu podršku i pruža pomoć prije svega u pripremi distribuciji hrane, obezbeđenju higijenskih sredstava, obezbeđenju uslova za iole ljudski dostojan život. Trenutno je najteža situacija u Unsko-sanskom kantonu. Više od 4.000 migranata smješteno je u centrima u Cazinu, Bihaću i Velikoj Kladuši. Humanitarne organizacije pomogle su u prikupljanju šatora, deka, odjeće, obuće i vreća za spavanje. O njihovom zdravstvenom stanju svakodnevno brinu timovi ljekara. Možemo kazati da je zadovoljavajući. Bilo se je pojavila, znači, ta šuga koja je sanirana dosta, znači, ali to je bilo u početku, bilo vrući dan i gore, u neuslovnim uslovima gore kad u ovome Buborići i u Kladuši, tako da je to sada stanje malo bolje popravljeno, jer su pojačali broj tuševa, broj ljekara se je povećao. Tokom prethodnih mjeseci Bosna i Hercegovina je dobila više od 9,2 miliona evra od Evropske unije sa ciljem pomoći migrantima i izbjeglicama na terenu i ojačavanju kapaciteta upravljanja granicom. Samo u Evropu je preko mora ove godine ušlo 111.237 migranata i izbjeglica. Na tom putu umrlo je njih 3.456. Veliki broj se vodi kao nestalo.